Dobroveče i dobrodošli u Studio 6. Slušate i gledate direktan prenos na trećim programima Radio Beograda, tačnije na trećem programu Radio Beograda i RTS 3 kanalu specijalizovanom za kulturu i umetnost. Prvi put u okviru emisije Studio 6 nastupaju duo Kaja Draxler i Suzana Santoš Silva u saradnji sa Nova festivalom, koji se održava u Pančevu, Beogradu i Kovinu drugi put za redom. Pokrovitelji koncerta su grad Pančevo i ambasada Republike Slovenije. U svetu današnjeg džeza, multikulturalnom i poližanrovskom, pravo je osveženje kada se sretno i počnu da sarađuju pijaniskinja iz Slovenije koja je stacionirana u Amsterdamu i umetnica na trubi koja dolazi iz Portugala. Kaja Draxler se brzo probila u vrh avangardne evropske muzike, a naročito je bila uspešna tokom prethodnih godina, izdajući sjajne albume i kao solistkinja i u duo formacijama. Stasala je na estetici velikog Cecila Taylora i sama je sklona iščašenoj pijanističkoj estetici, bilo da se radi o oštrom tretmanu na dirkama na tragu Teloniusa Monka ili eksploataciji unutrašnjosti prepariranog klavira. Sa druge strane, Suzana Santoš Silva je majstor totalnog sviranja trube. Znači, da je i energična i suptilna maestralna u korišćenju svih zvučnih potencijala ovog atraktivnog instrumenta. Iako su obe već beležile značajne saradnje sa legendama žanra, Kaja Draxler sa Hamidom Drejkom i Nedom Rotenbergom, Suzana Santoš Silva u Fire Orkestra Maca Gustavsona, prvenstveno su usredsređene na vlastite projekte, iskazujući ne samo sviračku, već i kompozitorsku i aranžersku kreativnost. Bilo je samo pitanje trenutka kada će im se ukrstiti putevi, to se dogodilo pre nekoliko godina i od tada nastupaju zajedno na koncertima, a saradnju su konačno krunisale prošle godine albumom This Love, koji je objavljen za najznačajnijeg evropskog izdavača avangardnog džeza, portugalski Clean Feed Records. Uživajte u improvizacijama Kaje Draxler i Suzane Santoš Silve. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.